Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak počinju prolećni deo prvenstva Super lige. Rukometaši Spartak Vojputa učesnici su finalnog turnira Kupa Srbije. Karate klub Empi domaćin je 16. po redu Super Empi Kupa. Iz ekonomskog fakulteta otvoren sportski teren. Posle zimske pauze nastavlja se prvenstvo u fudbalu za žene. Ekipa Spartaka prolećni deo sezone otvara utakmicom na svom terenu. U Subotici gostuje ekipa Požarevca koja je trenutno na 6. mestu na tabeli. Posle odigranih 11 kola ekipa Spartaka ima maksimalan broj bodova. Bez obzira ko je protivnik, Subotičanke u svaki meč ulaze bez opuštanja kako bi nastavile pobednički niz. Na drugom mestu na tabeli je ekipa LASK Crvene zvezde sa 25 osvojenih bodova, koje u ovom 12. kolu dočekuju posljednju ekipu na tabeli sastav Triumfa. Stručni tim dobro je iskoristio pauzu u prvenstvu kako bi se ekipa što bolje pripremila kako za nastavak prvenstva, tako i za play-off. Očekuje nas utakmica protiv Požarevca ovde na gradskom stadionu, gde naravno očekujemo da dobro započnemo početak ove polusezone, gde naravno nam je cilj da ostvarimo bodovnu prednost kao što je i do sada i da uspešno završimo prvenstvo. I pored poraza u Beogradu, rukometaši Spartak Vojputa obezbedili su plasman na finalni turnir Kupa Srbije. U revanš meču Crvena zvezda Spartak Vojput 26:23, poluvreme 12:8. U prvom meču koji je odigran u Subotičkoj hali sportova, subotički tim pobedio je sa 26:20 i već tada je bio bliži plasmanu među 4 najbolje ekipe. S obzirom da su se ove ekipe nedavno sastale u prvenstvu, bilo je za očekivati da će rukometaši Spartak Vojputa u meču ući opuštenije. Crvena zvezda je povela sa 4-1, ali u nastavku meča sledi nešto bolja igra Subotičana i rezultat je izjednačen. Do kraja prvog dela zvezda je bila veoma raspoložena za igru i taj deo dobila rezultatom 12:8. Drugih 30 minuta ekipa Branislava Zeljkovića zaigrala je bolje i u 47. minutu na semaforu je 19:19. Zatim je Crvena zvezda ponovo došla do preokreta i prednosti 21:19, da bi na kraju rezultat bio 26:23. Pored Spartak Vojputa na finalni turnir Kupa Srbije plasirale su se još ekipe Vojvodine, Radničkog i Železničara. Karate klub Empi spreman je za još jedan Super Empi kup koji se održava po 16. put. Hala sportova u nedelju 29. marta bit će u znaku karatea kako od onih najmlađih, tako i najstarijih takmičara. I ove godine dolaze takmičari iz 10 evropskih država. Dolazi nam iz Nemačke i Švedske, nam dolazi Makedonac Mirče Opelovski, vrhunski instruktor karateka i veštine, jedan od najboljih u Evropi. Sa njim ćemo imati 3 treninga, a dolazi nam iz Nemačke Malezijac Jamal Maesara, vrhunski majstor u kobudo veštini, znači borba sa oružijem, gde ćemo s njim imati jedan trening gde će u prvom planu biti borba sa nunčakama, bo, štapovima i ostalo. Pozvao bih svoje građane Subotice, da pošto nas već vreme lepo služi, da dođu 29. marta, ako se ne... Jeste, 29. marta da dođu u halu sportova, da će biti ceo dan takmičenja gde mogu vidjeti vrhunsko takmičenje sa vrhunskim takmičarima i borcima. Karate klub Empi i ove godine očekuju od svojih takmičara da budu najbolji. Takmičari ističu da je teže uzeti medalju na Super Empi kupu nego na prvenstvu Srbije. Takmičenje u nedelju počinje od 10 časova. Konkurencija će biti sigurno veoma jaka. To je samim tim pripremni turnir za evropsko prvenstvo koje se održava sledećeg meseca. Imamo u cilju da ostvarimo što bolje rezultate i da vidimo gde se mi nalazimo i da li imamo šanse da uradimo nešto u tom evropskom prvenstvu. Mi naravno mislimo da imamo velike šanse za to.
ali eto, vidjet ćemo, dolaze i drugi takmičari koji se također tako spremaju za to evropsko prvenstvo i bit će sigurno teško. Pa ti treneri što dolaze su zaista veliki majstori karatea i znaju dosta stvari koje mi ne znamo i dosta toga nas mogu naučiti. I bit će jedan trening u petak i tri treninga u subotu. Tri treninga imamo sa karate majstorom koji će nama da drži karate kao veštinu, znači da je um snažniji od fizičke snage, a ovaj drugi trening je sa nunčakama, boš tapovima i to što nismo još ni mi ne znamo, evo sad učimo, pa ću vidjeti kako će to da izgleda. Svaki godin ostvarujemo dobre rezultate i sa kakvom god reprezentacijom dođemo, ostvarimo bar neki rezultat i tako bilo i u Drezdenu prošle godine kad nismo očekivali da ćemo osvojiti zlatnu medalju, ali eto, opet smo to uspeli i sada, iako je malo oslabljen sastav, imamo velike šanse i nadamo se zlatu. Samo takmičenje u okviru Super MP Kupa je na neki način dobra provera našim reprezentativcima koji učestvuju na prvenstvu Evrope koje se održava sredinom aprila meseca u Letoniji. Renovirani teren koji je smešten neposredno pored studentskog doma Bosa Milićević, u koji je uloženo 5,5 miliona dinara, svečano je otvorila pokrajinska sekretarka koja je izrazila zadovoljstvo što su studenti ovog doma dobili svoj prostor za bavljanje fizičkim aktivnostima. U planu je da se rekonstruiše i košarkaški teren koji se nalazi neposredno pored terena za mali fudbal. I to nam je bilo posebno bitno imajući u vidu da zahvaljujući takozvanom, a još uvek na snazi Šešeljevom zakonu, fizičko vaspitanje više nije predmet koji je na fakultetima, odnosno na univerzitetima i u tom smislu studentska populacija smatramo mi prilično oštećena za ono što bismo zvali zvanične lige ili zvanično i sistemsko bavljanje sportom. Tako da su, da kažem, prepušteni negde na dobru volju, na budžet koji jeste ili nije dostupan njima, a tek u nekom sekundarnom smislu kada zadovoljimo osnovno obrazovanje, srednje obrazovanje, nekako oni ređe ili kasnije dolaze na red. I zato mi je, kažem, beskrajno drago što smo u Subotici, a da to nije opet centar, recimo Novi Sad, uložili ova značajna sredstva, 5,5 miliona dinara, dakle oko 50.000 evra je uloženo u ovaj prošireni teren, praktično dupli teren sa veštačkom travom za studente, zato što, kažem, imaju ispred svog doma u kojem borave, vrlo blizu, jednu izuzetnu površinu, kvalitetnu u smislu i za ligamente, zdravu, zahvalnu, za noge, za mišiće, a opet njihov prostor koji, koliko vidim, na izuzetnoj poziciji, zato što je zaštićen od onog redovnog saobraćaja, zaštićen je od intenzivnog upliva druge populacije koje u gradu Subotici također cirkuliše. Dakle, rekla bih, studenti imaju svoj prostor za sportske aktivnosti. Voljela bih da ima više devojaka, vidim da su trenutno samo među navijačima, ali pošto ste pitali za neke dodatne planove, imamo sa ove druge strane jedan betonski teren koji, evo, u načelu sada razgovaramo kako bismo mogli i njega da opremimo. Ja verujem da bi tartanska podloga bila dobrodošla za odbojkaški i košarkaški teren, da bi više cura onda tu bilo, ako ništa drugo. Možda neko vežbalište na otvorenom. Lepi prostor kojim ovaj studentski centar raspolaže. Sekretarka je također naglasila da je u prethodnom periodu Subotica posle Novog Sada grad koji je dobio najviše sredstava iz pokrajinskog budžeta, koji u poslednjih nekoliko godina iznosi više stotina miliona dinara. Studenti su istakli da podržavaju ovakve inicijative, odnosno sve što ide u pravcu podizanja studentskog standarda. Kao što vidite, iza nas je novi teren koji je izgrađen u prethodnih mjesec dana. Iskreno moram da pohvalim inicijativu, odnosno volju studentskog centra Subotica, također i pokrajinskog sekretarijata Vojvodine, da se ovaj teren izgradi, da se studentima zaista izađe u susret u smislu prepoznavanja njihovih potreba i želja. Također moram napomenuti da unazad par godina mi smo pokretali inicijativu da se ovakav teren napravi, međutim
povremeno smo nailazili na određene barijere koje nam nisu omogućavale da se ovo uradi, ali konačno sa novim rukovodstvom studentskog centra ovo je obezbeđeno i svim studentima koji mimo svojih obaveza na fakultetu koji imaju redovno, oni sada mogu da se bave i fudbalom. Takođe, ja lično prvi koji od svih sportova najmanje nekako fudbal volim, opet ću baš zbog ovakvog jednog terena doći na teren i okušati se u fudbalu. Tako da neke nove investicije koje trebaju da predstoje jeste košarkaški teren da se postavi tartan. Mi apsolutno podržavamo ovu inicijativu i bukvalno sve što ide u pravcu podizanja studentskog standarda apsolutno podržavamo i smatram da upravo ovakve stvari koje se dešavaju i koje se realizuju, da one opravdavaju onu izreku dela, a ne reči. Pokrajinski sekretarijat za omladinu i sport i dalje će nastaviti inicijativu otvaranja i saniranja terena širom Vojvodine, kao i opremanje i obezbeđivanje rekvizita za ispunjavanje nastave fizičkog vaspitanja. Pokrajinska sekretarka za omladinu i sport istakla je da se nada da će fizičko vaspitanje na inicijativu pokrajine i Ministarstva omladine i sporta biti vraćeno u sistem univerzitetskog obrazovanja. Fudbalski klub Spartak nastavio je sa akcijom promocije fudbalskog kluba i škole fudbala u subotičkim osnovnim školama. Predstavnici kluba posetili su osnovnu školu Sonja Marinković i to Dalibor Sekulović, koordinator škole fudbala i prvi pomoćnik Petra Kurčubića i prvotimci Đorđe Ivanović i Nenad Vukojičić. Prezadovoljni smo, ovo je u ovoj godini četvrta škola koju smo obišli, planiramo u ovoj godini 15 škola, to je sve osnovne škole da obiđemo. Nama je cilj upravo to, deca od prvog do četvrtog razreda, da njih animiraju da počne da se bave sportom. Ja sam to rekao u nekom uvodnom svom izlaganju, ne mora to da bude samo fudbalski klub Spartak. Nama je cilj da mnogo dece privučemo, eto već konkretno kod nas, a i drugu decu ako animiramo da se bave sportom, to će biti idealno i jako dobro. Znači, jer počinje era nekih kompjutera, počinje era nekih novih vrednosti. Ja se nadam da ćemo kroz ove promocije, da ćemo steći veliki broj simpatizera i u gradu, još veći broj simpatizera među decom, a samim tim i ovom popularnošću da ćemo dovesti veliki broj dečaka da treniraju fudbal kod nas. Dalibor Sekulović je pozdravio okupljene đake i upoznao ih sa fudbalskim klubom Spartak i školom fudbala, nakon čega su se predstavili prvotimci subotičkog superligaša. Deca su sa velikim interesovanjem posmatrali Meće Ivanović i Vukojičića sa loptom i nagradili ih velikim aplauzom. Pokazivali smo deci malo s loptom, malo tehniku i malo smo se igrali sa decom, podelili smo im koji kalendar i autograme i tako. Prvo, meni je ovo prva promocija i veoma sam se rado odazvao ovom pozivu. Značaj ovih promocija je da deci što bliže približimo ovaj sport i kroz priču neko i kroz neke poteze sa loptom i da se oni odluče za ovaj sport. Mada ja im savjetujem da se odluče za bilo koji sport jer je to nešto najljepše da se deca bave sportom. Ne mora to biti fudbal, može biti neki drugi, ali evo pošto smo mi iz fudbalskog kluba Spartak, onda smo mi trenutno ovaj sport prezentovali. Prvotimci Spartaka pozvali su đake da im se pridruže i potom su se i zajedno igrali fudbal i zabavljali se. Danas u našoj školi smo videli prelepa žongliranja i mnogo lepih stvari. Igrali smo fudbal malo s njima i kako se zove, i davili smo topti. Došli su fudbaleri da nam pokažu kako se igra fudbal i najviše mi se svidjelo kada su driblali sa loptom. Na kraju igrači su obradovali đake sa godišnjim kalendarima i potpisivanjem autograma. Planirano je da su u okviru akcije ove godine posjeti 15 osnovnih škola. Fudbalska reprezentacija Srbije okupila se u Staroj Pazovi kako bi obavila pripreme pred odlučujući meč u Lisabonu sa selekcijom Portugala. U kvalifikacionoj grupi 1 za evropsko prvenstvo u Francuskoj domaći se nalaze na drugom mestu sa 5 bodova, dok su Orlovi na poziciji broj 4 sa 1 bodom. Orlovi, ukoliko hoće da se nađu na predstojećem euro do kraja kvalifikacije, moraju da dobiju skoro sve mečeve. Neku ideju koju smo imali tokom ova 4 dana i 4 treninga koja smo do sada uradili, sigurno smo sproveli u delu, ja sam sa te strane zadovoljan. Ono što sam rekao igračima na jednom sastanku koji smo održali sinoć, da sam prezadovoljan odnosom, koncentracijom, profesionalizmom njihovim i sa te strane maksimalno zadovoljan u ovom trenutku. Mi ideju neku već proveli na treningu kako bi želeli da igramo u Portugalu, to je
Za sada funkcionisalo dosta dobro, tako da su dileme sigurno mnogo, mnogo manje nego što su to bile u ponedeljak pred okupljanje. Sigurno nećemo ići u Portugal da se orijentišemo na samo na defanzivu. Mislim da, da ova ekipa i ovi igrači koji su trenutno sa nama sigurno neće biti limitirani sa tim i spremljeni tako da igra utakmicu da se samo brane. Ali defanziva je osnov svih dobrih rezultata u fudbalu, tako da je jedna i druga stvar bila zastupljena na ovom treningu i taktička priprema za utakmicu isto tako. Činjenica da Ronaldo i njegovi sunarodnici imaju 5 bodova više ne plaši Orlove, koji su pod budnim okom novog selektora Ćurčića u Staroj Pazovi odradili prvi trening pred operaciju Portugal. Mi moramo izdržati, to sam rekao i pričao sa kolegama, moramo izdržati prvi 20-ak minuta, da igramo dobro, da igramo skoncentrisano, da budemo kompaktni i posle toga mislim da će njima biti teže da igraju pred domaćom publikom. Ja vrlo dobro znam kakva je publika, da od njih očekuju puno i mislim da ti prvi 20 minuta će biti mnogo bitno za nas da odigramo dobro, da uđemo dobro u utakmicu. Tako da moramo biti skoncentrisani posebno u početku. Mislim da nijedna reprezentacija nema slabog igrača. Pogotovo reprezentacija Portugala koja je u ovom trenutku realno jedna od najboljih reprezentacija u Evropi. Možda ne u svetu, ali u Evropi sigurno. A što se tiče koga ne bi voleo da vidim ekipi, ne postoji pa igrač. Mislim da nijedan igrač naše reprezentacije nema strah i ne boji se nikoga. Tako da mi smo spremni i spremit ćemo se još bolje do nedelje, tako da znamo šta nas očekuje. I siguran sam da će oni morati malo da se pozabave i našim kvalitetima koje mi siguran sam da imamo. Svi u našoj reprezentaciji jedinstveni su u stavu da uloga favorita apsolutno pripada domaćinu predstojećeg meča. Slažu se Orlovi da je Cristiano Ronaldo prva zvezda tima, igrač oko koga se vrti evropski fudbal, ali da ni fantastični as Real Madrida nije svemoguć i da bi uz malo sreće Lisabon mogao da bude prekretnica za naš tim u ovim kvalifikacijama. Nema neke, da kažem, slučajnosti ni u životu ni u fudbalu, tako da sigurno to je neka kulminacija, da kažem, događaja. Bilo je po meni problema i u utakmici pre toga. Nismo osjećali, da kažem, neku moć kao ekipa, tako da je možda to samo kulminiralo na toj utakmici, ali to je neka moja analiza, obzirom da se to desilo posle, koja je to utakmica u kvalifikacijama, treća, jel? Tre je bila, jel? Promenili smo selektora i možda je to i trebalo da se desi, da opet, da kažem, iznova krećemo po ko zna koji put, ali ovaj put iz pola kvalifikacija. Selektor pre šefa je bio samo s nama tri utakmice, tako da nije, da kažem, ne možemo da kažemo da je njegova neka preterana krivica, mnogo je bilo malo treninga, da smo mogli nešto da promenimo. Sigurno da je to samo nešto bilo što se desilo taj dan, ali kažem, možda je i dobro što se to desilo u trećem kolu, nego da smo izgubili i ispali skroz iz kvalifikacije. Imamo šanse opet da se vratimo u trku. Jako nam je bitna ova utakmica, i ne samo ova, nego i svaka sledeća. Tako da, ako je neka pozitivna strana, dobro je što su još kvalifikacije u toku i da imamo šanse da se izvadimo na kraju. Meč između reprezentacije Portugala i Srbije igra se u nedelju 29. marta u Lisabonu. Biće ovo važan meč za obe reprezentacije, pogotovo za našu, koje su bodovi preko potrebni, kako bi ostali u trci za mesto koje vodi na evropsko prvenstvo.